Ring slobodan, prva runda. Kraj prve runde, bodove u kategoriji do 75 kg, crveni ugao Luka Šumanac Koldana, pravi ugao Luka Drenović Čoković. Sljedeći meč konkurencija mladih boksera, kategorija. Ring slobodan, prva runda.
Ring slobodan, treća runda. Završena je i ova borba u juniorskoj konkurenciji. Crveni ugao Luka Šumanac Spontana, plavi ugao Ugran Ibrenović Čolović. Pobednik ovog meča je